Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropc.net. Pred nama je danas novi Angel unboxing video, a danas unboxamo Angelov alat po imenu, odnosno ili bolje rečeno oznake TESV 18/610 Li Solo. Kao što možete vidjeti na slici, riječ je zapravo o aku čistaču podova, metli svojevrsnoj, ali najbolje ga nazvati čistač jer zaista riječ je o izuzetno moćnom uređaju. Sigurno ste viđali ovakve uređaje koji rade na guranje, gdje postoji mehanizam koji pomoću točkova prenosi silu guranja na jednu uglavnom četku i na taj način stroj zapravo mete. Ovdje za pogon se koristi jedna Power Exchange baterija iz Angela, a uređaj sam stiže bez punjača i baterije, što je zapravo odlično, na taj način štedimo prilikom kupnja i možemo koristiti baterije koje već imamo. Neke pojedinosti o samom alatu: radi na 18V tehnologiji Power Exchange baterija, prikladan je za čišćenje do 1800 m2, širina radna je 610 mm, što je zaista puno i bit će za većinu aplikacija dovoljno, a snaga čišćenja se odvija kroz dvije rotacione četke koje su na svakoj strani i zapravo na taj način alat najbolje kupi svu nečistoću. Pakiranje je, kao što vidimo, pozamašno, ali kao što je uvijek to slučaj sa Angelovim alatima, vrlo jasno i informativno. Kao što vidimo, ovdje je svakako istaknute su te bočne četke koje će zapravo svu prljavštinu pokupiti i pospremiti u sam uređaj. Kapacitet spremnika je 20 litara. Naravno, gore je na ručki zapravo poluga za aktivaciju, može se pospremiti za uzimanje manje površine i naravno baterija koja se koristi za pogon i ovdje je istaknuto da nije uključena u pakiranju. Ništa, idemo mi to otpakirati i vidjeti kako zapravo sam ovaj alat izgleda. I evo, sastavili smo ga. Znači, alat se vrlo lako sastavlja, dovoljno je samo pošarafati par vijaka i zapravo spremni smo. Ovdje je nešto popratne ambalaže kao i upute koje smo ostavili vamo. Za rad dovoljno je samo podići ovaj poklopac, umetnuti Power Exchange bateriju i to je to. Spremni ste za čišćenje svih ovakvih površina od prašine i ostale prljavštine. Svakako posjetite portal cropc.net za punu recenziju ovog ali i drugih Angelovih alata.